Dobro jutro, poštovani gledalci, pratite vesti u 6. Odluke o raspisivanju parlamentarnih i lokalnih izbora za 17. decembar objavljene su u službenom glasniku, čime su počele da teku izborne aktivnosti i rokovi. Održana je i prva sednica Republičke izborne komisije. Naredni korak je na strankama, pokretima i grupama građana koje izlaze na izbore. 10.000 overenih potpisa za izbornu listu koju predaju Republičkoj izbornoj komisiji. Jedini izuzetak jesu izborne liste nacionalnih manjina koji, za čije proglašenje je neophodno 5.000 overenih izjava birača. Nosioci pasivnog biračkog prava, odnosno političke stranke, koalicija političkih stranaka i grupa građana mogu da podnose izborne liste. To je moguće dakle, do 26. novembra ove godine, odnosno 20 dana pre izbora. Lekar Nikola Todorović iz Srbice pušten je na slobodu posle 7 meseci provedenih u zatvoru, na koji je osuđen zbog navodnog napada na službeno lice na prelazu Jarinje. Njegov advokat Miloš Delević kaže da je Todorović na putu za Beograd nakon što je oslobođen jer je apelacioni sud po žalbi smanjio kaznu zatvora za 3 meseca. Nikola Todorović je uhapšen početkom aprila dok je vozio decu u opštinu Srbica na slavu. Tokom noći odjekivale su eksplozije u pojasu Gaze. Izraelske kopnene snage probile su prve linije odbrane Hamasa u severnom delu enklave. Hamas tvrdi da su izraelske snage u izbegličkom kampu Džabalija ubile više od 195 ljudi. U Egipat je preko graničnog prelaza Rafa prešlo na stotine stranaca i povređenih civila. Palestinsko ministarstvo zdravlja tvrdi da su izraelski vazdušni udari pogodili porodilište. Istovremeno, jemenski Huti tvrde da su lansirali nekoliko dronova na izraelske ciljeve. Razmere tragedije u Gazi su bez presedana. Deca traže kutle vode. Vode i pača hleba, izjavio je generalni sekretar komesar Ujedinjenih nacija za pomoć palestinskim izbeglicama. Papa Franja poručuje da je u sukobu Izraela i Palestine potrebno rešenje koje podrazumeva dve države, ističući da je rat uvek poraz. U napadu ruskog drona na rafineriju nafte u Kremenčuku u Ukrajini došlo je do požara i nestanka struje u okolini. Ukrajinske snage odbile su ruske napade na prvim linijama fronta na istoku i severoistoku. Ruski PVO sistemi uništili su ukrajinski dron iznad Belgorodske oblasti. Ruski predsjednik Vladimir Putin ocenio je da bi Zapad mogao da pribegne sabotažama, jer su, kako je rekao, sankcije protiv Rusije beskorisne. On je podsjetio na sabotažu gasovoda Severni tok, kao i na nedavne pokušaje da se Rusija okrivi za oštećenje gasovoda između Finske i Estonije. U Užicu je svečano otvoren 28. Jugoslovenski pozorišni festival Bez prevoda, koji okuplja najbolje predstave iz regiona prema oceni selektora. Ove godine to su predstave pozorišta iz Beograda, Zagreba, Sarajeva i Podgorice. 7 predstava je u konkurenciji za 9 nagrada Ardalion. Na turniru u Parizu Novak Đoković u osmini finala sastaće se od 19.30 sa Holanđaninom Talonom Grigsporom. Grigspor je 23. na ATP listi, a 2 puta je u karijeri igrao protiv Đokovića i oba puta izgubio. Fudbaleri Crvene zvezde i TSC-a igrali su nerešeno 1-1 u odloženoj utakmici 8. kola Superlige Srbije. Vreme je promenljivo oblačno i toplo, kasno uveče je naglo pojačanje jugoistočnog vetra. Jutarnja temperatura od 7 do 12 stepeni, najviša dnevna od 17 do 24 stepena. Toliko o ovim vestima, a sada počinje naš jutarnji program.